وإيماني أضاء الكون وسمنوا بإسلامي. زرتي كده ما عليكم بقى في سترة إينا شاسرة سابيس دي كونسيري يعني أمريكي درجة الله أكبر سيري يعني أمريكي درجة يا iz Bugojna, tada su godine misli izvučeni na loh. Ma nije moguće, jer sutra Iliš. Ti ćeš sjediti sa njim. Sa njim ja, Iliš. Da, Iliš, ti me. Allah. Cijelu noć ne bi spavao. Češto bi se cijelu noć, mislio se cijelu noć. Cijelu noć bi onaj svoj heroj je misli pokladio šta ću sutra reći. Gdje si mrga, kako si kašla na Bugojnu noć. A šta je on? Želeći da sad priđam nekoga, šta je bilo koji drugi insan na planeti? Insan! Imaš priliku da se sretniš sa svojim gospodarom svaki dan pet puta. Njegove riznice su nepresušne. Kaže Allah poslanik alejhi selatu vesselam, kada bi se svi ljudi od Adama alejhi selam do sudnjeg dana okupili na jednu ravnicu i svi zatražili od Allaha šta god hoće, i Allah dao svima šta hoće, ne bi to od Allahove vlasti umanjilo, osim koliko umanje igla kad se umore, samo čim, pa se izradi pa pogledajte šta je umanjila igla od umora. To su Allahove riznice. I tebi bi bilo drago da se sretiš sa prijesednikom nekim. A nije ti drago da se sretiš sa svojim gospodarom, a on je jedini koji može da te ostavi zabudi i može da ti da džennet i džennet.